Projekat čija vrijednost prelazi 700 eura uspješno je realizovan prema ideji direktora škole Nebojše Korašća uz tehničku podršku sekretarijata za stambeno-komunalne poslove i aktivno učešće zaposlenih u ovoj obrazovnoj ustanovi. Izgradnjom pješačke staze umanjen je rizik za pješake i vozače, a škola i naselje dobili su kvalitetniju saobraćajnicu bez rizične i nepregledne krivine. Prateći projekat bio je izmještanje strujnih vodova sa drvenog na armirani betonski stup nosač, što je u mnogome doprinijelo kvalitetu elektrosnabdijevanja potrošača na ovom potezu, kaže Korać, i dodaje da je u planu i postavljanje rasvjete na dijelu pješačke staze prema školi. Bila je intencija da se po pitanju bezbjednosti djece uradi nešto što je ovdje godinama ključni problem, a to je upravo ovaj problem koji ste vidjeli dolje i pomenuli, pristup školi, gdje je bila jedna ovako, da kažem, dvostruka krivina, gdje je svakodnevno prijetila opasnost da neko od djece, pješaka, pa čak i mještana bude ugrožen ili čak šta više da bude ugrožen neko ko vozi automobil. Silazni brdo je bio jako nezgodan, pogotovo zimi, i razmišljajući šta da se u tom pravcu uradi, došao sam na tu ideju da napravim tu pješačku stazu i naravno bila mi je potrebna pomoć. Ovom prilikom bi se zahvalio na razumijevanju, jer je poslata mašina, odnosno mašine i ljudi koji su tog dana zaista vrijedno odradili vrlo kvalitetan posao. Napravili smo jednu pristupnu stazu, dobili u širini na ovom dijelu magistrale, odnosno puta prilaznog, tako da sad imamo jednu saobraćajnicu koja je negdje 5-6 metara široka. U planu je izgradnja te staze. Ja se lično nadam da ću uspjeti uz pomoć, naravno, pomenutih i da je asfaltiram, ali u svakom slučaju to je sad već potpuno drugačija situacija. Bezbjednost je podignuta na maksimalno visok nivo. U planu je izgradnje i rasvjete. Kao što sam rekao jednom prilikom u našem zajedničkom razgovoru, paralelno sa tim prateći projekat je bio izmještanje ove elektroinstalacije, tako da je sad snabdijevanje znatno popravljeno ne samo za školu, nego i za naselje. Škola je povezana kablovima sada sa električnom rasvjetom, tako da ni tu nemamo više problema i opasnosti za djecu, i u svakom slučaju to je jedan aspekt na kome još moramo da radimo. Korać naglašava da je nedavno završena i adaptacija krečenja školskih učionica, a postojeća vrata su zamijenjena vratima od eloksira. U tom dijelu posla, kaže Korać, bila je značajna pomoć izvođača projekta Miroslava Mika Slavkovića. Za realizaciju pomenutih projekata škola je obezbijedila značajan dio sredstava kroz partnersko učešće donatora.